Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Ja sam Vanja Mijalkova. U večerašnjoj hronici između ostalog i ove teme. Danas održana sednica gradskog veća. Kontinuitetom u održavanju manifestacija i kvalitetom u Pirotu i okolini sve više turista. Pirotski plivači od početka godine učestvovali na brojnim turnirima. Samo vredan rad donosi dobar plod, ali vremenske nepogode često dođu kao nezvan gost. Zaštiti poljoprivredna dobra u slučaju oluje. Obezbedi vinograde od udara groma. Budi odgovoran domaćin i obezbedi imanje u slučaju grada. Za svaki slučaj, osiguranje poljoprivrede. Dunav osiguranje. Danas je održana sednica gradskog veća. Pred većnicima su bile razne teme iz različitih oblasti. Zeleno svetlo gradskog veća za izradu programa gasifikacije Pirota. Predviđeno je da se na gas najpre povežu toplana bolnica i industrijska zona, potom će se raditi i gasifikacija naselja po fazama. Najpre sledi izbor strateškog partnera za ovaj posao. Ono što nama sledi jeste da u razgovorima sa Srbijagasom dobijemo informacije i spisak onih kompanija koje to jesu, da sprovedemo određeni postupak izbora i da to predložimo Skupštini 3. jula, zato što ne želimo da gubimo vremena ni malo. Samo za Pirot gasifikacija primarna i sekundarna košta 25 miliona eura. Dakle, pored toga što je za mene istorijska odluka, ipak je to jedna kapitalna investicija koju grad Pirot nikako ne bi mogao sam da investira. Srbijagas, odnosno Republika Srbije, je stala iza zahteva Pirota. Nekad smo čekali struju, vodu, kanalizaciju, optiku, sada dolazi i gasovod i zaista mislim da je to veliki iskorak za Pirot. Što se tiče nekih detalja oko povezivanja, mi ćemo sukcesivno, odnosno fazno da krenemo sa sekundarnom gasifikacijom. Plan je da na osnovu odluke vlade primarna gasifikacija do velikih korisnika dođe do kraja godine, a što se tiče sekundarne gasifikacije, okvirni plan je da u narednih 3-3,5 godina mi gasifikujemo ceo grad. Ta gasifikacija će biti dosta modernija nego što se radila do sada u drugim gradovima. Gledat ćemo da ne bude prekopa preko ulica koje smo već sada izgradili, svih ulica koje planiramo da izgradimo u narednom periodu, već da se koristi sistem jama, podbušivanja, jama, pa opet podbušivanje. Cilj je da gas stigne do svake kuće. Istorijski proces za građane znači će i zdravija životna sredina, ušteda, materijalna ušteda kod građana, konformniji život ljudi, lepša naselja, znači i skuplje parcele svakog imaoca kuće ili bilo kakvog objekta u Pirotu. Dodaje, priključak domaćinstva koštaće oko 90.000 dinara uz olakšica od 20% i plaćanje ostatka u 36 mesečnih rata. Većnici Pirota saglasni su i sa predlogom odluke o završnom računu gradskog budžeta za prošlu godinu, čije je izvršenje 101,88%. Ostvarili od 399 miliona, on je već odlukom o rebalansu budžeta u aprilu mesecu raspodeljen, a napomenuli ste i eksternu reviziju, odnosno izveštaj koji je ona dala i ocenila da je završni račun grada Pirota u skladu sa zakonom i da smo pozitivno poslovali i iskazali finansijski rezultat. Takođe, napomenula bih da smo izradili građanski vodič kroz završni račun budžeta grada Pirota, koji je dostupan svim građanima i zainteresovana javnost može da izvrši uvid na sajtu grada Pirota. Saglasnost većnika i na izradu lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja za naredne 4 godine, kao i na predlog ovlašćenja ZIP centra za rad IT zajednice u novim prostorijama u rekonstruisanoj zgradi Doma vojske. Zbog povećanja cene goriva i drugih troškova uz dosadašnjih 40 miliona dinara, većnici su dali zeleno svetlo i za izdvajanje još 5 miliona dinara privatnom partneru u obavljanju gradskog i prigradskog prevoza. Usvojeni su i predlozi za 2 spomen obeležja, ali i novo ime omladinskog stadiona. Nakon donošenja odluke na Skupštini, omladinski stadion će nositi ime proslavljenog trenera Svetislava Pešića Karija. Doneta je odluka o postavljanju spomen ploče profesorima fizičkog vaspitanja Zvonimiru Minčiću Čavdaru i
Branislavu Banetu Ćiriću, znači radi se o legendama pirotskog sporta. Jedna od odluka je rešenje o davanju saglasnosti na postavljanje spomenika poginulom kapitanu Vojske Srbije Vladanu Jovanoviću. Spomenik će biti postavljen u parku na trgu Karađorđe, pored spomenika koji već postoji tamo. Konačnu reč o svim ovim odlukama daće odbornici Gradske skupštine. Pred njima će na sednici u petak biti odluke o izmenama i dopunama dva plana generalne regulacije, izveštaj i plan Gradskog štaba za vanredne situacije i druge značajne odluke. Prenos sednice je na našem programu. U Pirotu je održana infosesija projekta Vidimo se u EU. O projektu i načinu podrške govorili su predstavnici Nacionalne koalicije za decentralizaciju i organizacija Proaktiv i Odbora za ljudska prava iz Niša. Cilj projekta Vidimo se u EU je veće uključivanje građana u procese donošenja odluka i bolji kvalitet života u lokalnoj zajednici. Program Vidimo se u EU podržava Evropska delegacija u Srbiji, a konzorcijum čine Nacionalna koalicija za decentralizaciju i organizacije Proaktiv i Odbor za ljudska prava Niš. Fokus ovog poziva je podrška evrointegracijama Srbije i promocija Evropske unije. Osnovni elementi projektnih predloga bi trebalo da budu okupljanje zajednice, podrška građanima u procesima donošenja odluka i rekao je na sesiji u Pirotu Marijan Mišić iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju. Ističe da evropske politike i smisao evropskih integracija podrazumevaju veću odgovornost i uključenost lokalnih zajednica u procese donošenja odluka. Kroz ove projekte bi trebalo ojačati pojedince u zajednicama da postanu svesni moći koje građani imaju u svojim zajednicama, kako bi pokretali inicijative zajedno sa lokalnim vlastima, organizacijama civilnog društva i radili na tome da unaprede uslove za bolji kvalitet života. Jako je važno da svi mi budemo uključeni u proces donošenja odluka u lokalnim zajednicama, jer lokalne samouprave treba da rade u korist građana. Bolji kvalitet života građana bi trebalo da bude cilj lokalne samouprave, ali da bi lokalne samouprave mogle da rade u najboljem interesu svojih građana i građani moraju da se uključe u te procese. Građani moraju da kažu u čemu je problem, da sugerišu rešenja i građani moraju da budu aktivni u procesima donošenja odluka, donošenju politika, strategija, davanja predloga i kontrole i monitoringa. Program je namenjen građanima i organizacijama civilnog društva. Biće dodeljeni start-up grantovi i grantovi za sistematična rešenja. Tokom letnjih meseci primetan je porast broja turista, obara se i rekord u broju noćenja u Pirotu i okolini. Na nedavno održanoj jagnjijadi u selu Krupac, direktor turističke organizacije Pirot Bratislav Zlatkov najavio je manifestacije koje će biti održane u Pirotu narednih meseci. Pirot ima bogatu turističku ponudu. Turistima se nudi kvalitetan i nesvakidašnji smeštaj na lokalitetima u gradu i okolini. Turisti sve češće posećuju gastronomske manifestacije i sa namerom dolaze u Pirot, kaže direktor turističke organizacije Bratislav Zlatkov. U toku jula, mislim da će tokom naredne nedelje biti potpisivanje ugovora, mihovski susret i leta, vratit ćemo festival staroplaninskih jela, također promoviše gastronomsku ponudu grada Pirota i neke specijalitete i specifičnosti ovog kraja. Naravno, uz kasnije festival sira, darove netaknute prirode i sl. Osim u staroplaninskim selima, turisti sve češće borave i u specijalnom rezervatu prirode Jerma, ali i na Zavojskom jezeru. Obaraju se i rekordi po broju noćenja, a gosti iz Bugarske dolaze u Pirot ne samo kada se održava neka manifestacija. Mi smo pre 10 godina krenuli maltene i sa tim turističkim proizvodom kada reču o gastronomiji i sa manifestacijama o kojim sam pričao. I ta naša saradnja je počela našim nastupom na sajmu turizmu u Sofiji, naravno i na drugim regionalnim sajmovima turizma gde promovišemo ukupnu ponudu. Ja znam da oni sigurno vole naše specijalitete i našu hranu. Zdrava hrana jeste jedan potencijal i u budućnosti jeste jedan potencijal u sve ono što može destinacija da pruži. Nekada su bili skoncentrisani samo na sajam Pirotske peglane, primjera radi u januaru mesecu, a onda i svaki vikend. I to je veliki broj posetilaca u toku godine koji se nigde ne evidentiraju, ali stvarno stvaraju veliki broj dolazaka. Ekonomski uticaj i sigurno ima i na sve lokalitete i manastiri koji obilaze, pijaca, restorani, smešta i sl. Zlatkov ističe da kontinuitetom u održavanju manifestacija i kvalitetom privlačimo turiste koji se uvek rado vraćaju u Pirot.
Od sutra do kraja maja u Pirotu se snimaju neke od ključnih scena filma Žetva u srpsko-američkoj produkciji. Film je baziran na istinitoj priči. Radnja je smeštena na Kosovu i Metohiji. Glavni lik u svojoj istrazi otkriva zloglasnu žutu kuću. Prve scene u Pirotu snimaju se sutra. Zbog toga iz parking servisa komunalca apeluju na građane da od 12 do 19 sati ne parkiraju svoja vozila u delu ulice Branka Radičevića od ulice Srpskih vladara do ulice Ćirila i Metodija i u ulici Ćirila i Metodija od ulice Branka Radičevića do Dragoševe ulice. U nastavku hronike i o uspesima đaka muzičke škole dr. Dragutin Gostuški i muzičko-obrazovnog centra Klemenović, naime violinistkinja učenica osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški Ruija Hu osvojila je prvu nagradu na takmičenju virtuozi koji je održan u Beogradu. Ona je u klasi nastavnika violine Vladimira Pešića, svirala je u klavirskoj pratnji nastavnice klavira Teodore Spasojević. Troje učenika petog razreda ove škole postiglo je izuzetne rezultate u solo kategoriji. Dušan Stamenović osvojio je prvu nagradu i laureat takmičenja za peti i šesti razred. Anđela Đorić je osvojila prvu nagradu. Oni su u klasi nastavnice klavira Teodore Spasojević. Vojna Peć iz izdvojenog odeljenja u Babušnici iz klase nastavnika klavira Jovana Aković osvojila je također prvu nagradu. A đaci muzičko-obrazovnog centra Klemenović nastavljaju sa uspesima na takmičenjima. Osvojili su dve zlatne medalje na međunarodnom takmičenju solfeđa u Sloveniji. Na međunarodnom takmičenju solfeđa i teoretskih predmeta u Beogradu osvojili su pet prvih i jednu drugu nagradu u solfeđu. U teoriji muzike osvojili su četiri prve, šest drugih nagrada i dve pohvale. Na međunarodnom takmičenju u Hrvatskoj osvojili su četiri prve nagrade iz solfeđa i pet prvih nagrada iz teorije muzike. U nastavku najavljamo i dečiji likovni salon. U ponedeljak 27. maja u galeriji Čedomir Krstić biće otvorena izložba radova dece predškolskog i školskog uzrasta pod nazivom Dečiji likovni salon. Otvaranje izložbe zakazano je za 18 sati. Humanitarna organizacija 28. jun prikuplja donacije za dom za decu pri manastiru Sveta Petka kraj Paraćina. Prikupljanje novca se organizuje i u Pirotu kroz humanitarni turnir u malom fudbalu. Turnir će biti održan 24. maja na terenu u naselju Tanasko Rajića, počinje u 17 sati. Pirotski plivači od početka godine učestvovali su na brojnim takmičenjima, u Pirot doneli brojne medalje. Ranije danas razgovarala sam sa trenerom dva plivačka kluba iz Pirota, Stefanom Veljkovićem. Tu moj sagovornik je Stefan Veljković. Pričamo o uspesima pirotskih plivača kako kluba osoba sa invaliditetom, tako i plivačkog kluba Sveti Sava. Stefane, najpre hvala na vremenu i evo da čujemo, izvestili smo u Bugarskoj šest medalja za pirotske plivače, osobe sa invaliditetom, pa evo da ih pomenemo i da kažemo koliko je važno samo učešće na ovakvom jednom turniru. Da, hvala na pozivu. Za nas je, da kažem, jako bitno. To je turnir koji se organizuje unazad nekoliko godina. Sklopili smo prijateljstvo sa Fondacijom Vodeni put, tako se zovu domaćini takmičenja. Tako da nas svaki godine pozivaju na ovom takmičenju. I da kažem, u veoma jakoj konkurenciji bili su i plivači iz Turske, Bugarske i mi iz Srbije. U veoma jakoj konkurenciji uspeli smo da osvojimo tih šest medalja. Predstavnici našeg kluba su bili Stefan Ćirić, koji se takmiče u kategoriji S14, Marko Krstić, koji se također takmiče u kategoriji S14, i Ivana Mitrović, koja se takmičala u kategoriji S7. Što se tiče, da kažem, samih kategorija, dakle, na osnovu svog invaliditeta plivači imaju te neke kategorije. S7 kategorija je za osobe sa fizičkim hendikepom, S14 je kategorija za osobe sa intelektualnim poteškoćama. Tako da,
To je prvo takmičenje ove godine. Šta je ono što vas očekuje u narednom periodu i kako teku pripreme? Još smo, da kažem, sad smo u fazi priprema, treninga, naredna takmičenja kreću opet od septembra, tako da vidjet ćemo, čekamo kalendar i spremamo se tako. Do tada svakako trenizi na zatvorenom bazenu, ali verujemo tokom letnjih meseci na otvorenom. I prošlog puta smo pričali o tome. Da, nadamo se da će nas vreme služiti, da možemo što više da budemo napolju i da treniramo. Tako da vidit ćemo tamo od jula mjeseca, prebacujemo se na otvorenom bazenu. Ognjen, član plivačkog kluba Sveti Sava, je osvojio medalju, jel tako, iz Kruševca, to je prošle nedelje održano. Da čujemo kako je bilo to takmičenje i kako ste vi kao trener zadovoljni. Isto jako takmičenje, u konkurenciji dakle od 470-80 plivača. Uspeli smo da osvojimo medalju. Ognjen je naporno trenirao u prethodnom periodu, tako da se taj trud i isplatio. Pre toga smo imali takmičenje, master takmičenje u Bugarskoj, isto smo, da kažem, ostvarili dobre rezultate. Još jedna novina za nas i jedan uspeh je to što smo ostvarili mogućnost da se takmičimo na Evropskom master prvenstvu koje će se organizovati ove godine u Beogradu. Tako da naš predstavnik je Marko Vlajković koji je isplivao dve norme na 50 i 100 metara slobodnim stilom. Tako da vidit ćemo se, treniramo jako i nadam se dobrom plasmanu. Koliko članova trenutno imate i da li ima interesovanja? I prošlog puta, kažem, smo pominjali Božićnu školu sportova, kako, na koji način se to članstvo omasovljuje. Pirot zaista jeste sportski grad, imamo i dobru infrastrukturu. Plivanje jeste jako popularan sport u Pirotu. Brojimo 50 članova u svim, da kažem, nivoima škole. Tako da samim učešćem na takmičenjima, promocijom kroz medije mi ostvarujemo, da kažem, tu masovnost. Šta je sa onim najmlađim članovima, da li dolaze? Da, naravno, dolaze. Najmlađi uzrasti su 5-5,5 godina, tako da redovno dolaze, ne propuštaju treninge i tako. Evo, ovom slikom sa zatvorenog bazena ujedno i završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.